Hercegovine. Rebalans budžeta ne nudi ništa. Imamo smanjenje poticaja u poljoprivredi za značajna sredstva, onda tamo su unešena sredstva kao za zapošljavanje od onog čuvenog fonda gdje će građani dobrovoljno uplaćivati Tuzlanskom kantonu. To je jedna iluzija koju znaju svi građani Tuzlanskog kantona i jedna prevara i ovih privrednih subjekata i sami građana. Zatim kreditiranje studenata, još niz stavki koje su tamo navedene. Dakle, apsolutno jedan nedostatak vizije. Na sjednici usvojen